Oči u oči sa političkom korupcijom je autentična priča i neka vrsta ličnog kazivanja Siniše Jankovića, inspektora MUP-a u penziji i nekadašnjeg člana radne grupe MUP-a, koja je formirana u cilju rešavanja 24 sporne privatizacije u Srbiji. Janković u knjizi detaljno opisuje događaje koji su obeležili njegov rad kao člana ove radne grupe. Ja sam u naslovu stavio reč politička korupcija zbog toga što sam hteo da istaknem da ona postoji. Znači, nikako je ne treba tumačiti i dovoditi u vezu sa korupcijom ili običnom korupcijom. Mnogi borci protiv korupcije, stručnjaci, o političarima neću ni da govorim, oni govore da se bore protiv kriminala i korupcije. Pa otprilike se tako i bore, da, zaista protiv korupcije, ali ne protiv političke korupcije. Ja sam žrtvovao možda mnogo lepši književni naslov, stavljajući jednu takvu rogobatnu reč u naslov knjige, upravo zbog toga da bih ukazao javnosti da politička korupcija postoji, da moramo da je nazovemo pravim imenom, da znamo koji su njeni nosioci, političke stranke, politički lideri, najistaknutiji državni vrh, niži srednji službenici, niži srednji nosioci moći i vlasti nisu nosioci političke korupcije. Janković ističe da je na knjizi radio punih 10 godina. Rad na slučaju Azotare Pančevo bio je ključan u odluci da svoje viđenje događaja stavi na papir. Kad su u pitanju privatizacije i ove sporne 24, to je ključni moment 2012. godina, vreme pre izbora. Znači, 2012. godine smo imali velike republičke izbore kada je došlo do ove velike smene vlasti, koja i dalje traje. Tada je Evropska unija vrlo glasno postavljala pitanje vlasti, naravno tadašnjoj, koja je sada u opoziciji, šta je sa 24 sporne privatizacije. To je bio po meni jedan vrlo značajan faktor u izbornim uslovima, vrlo značajan činioc koji je možda čak i odredio pobednika izbora 2012. godine i praktično smenu vlasti. Promociju knjige Oči u oči sa političkom korupcijom organizovalo je Udruženje građana Pirgosa. Izdavanje knjige i njenu promociju po Srbiji podržala je Fondacija za otvoreno društvo Srbija.